Poštovani gledalci, dobar dan. Počinju vesti televizije Jasenica. Danas je četvrtak, 8. decembar. Moje ime je Daša Stanošević. Nakon nekoliko dana neurednog vodosnabdevanja koje je bilo uzrokovano havarijama na potisnom vodu u Karađorđevoj ulici, ovoga jutra ponovo problemi. Kako su saopštili nadležni iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod, došlo je do još jednog kvara na potisnom vodu, što je uslovilo da deo grada, i to prvenstveno stanovnici Karađorđevog naselja, budu bez vode. Prema informacijama od nadležnih iz ovog javnog preduzeća, treba očekivati da kvar bude saniran u najkraćem roku, a nakon završetka radova vodosnabdevanje grada će biti normalizovano. Građani koji do sada nisu podneli zahtev za zamenu stare zdravstvene isprave za novu elektronsku karticu zdravstvenog osiguranja, od utorka 6. decembra to mogu da urade i na šalterima pošte, i to u 1661. poslovnici širom Srbije, saopštilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Procedura je jednostavna, službenici na šalteru umesto građana popunjavaju zahtev, a potrebno je samo dati na uvid ličnu kartu, staru zdravstvenu knjižicu ili podatak o ličnom broju osiguranja. Na istom šalteru na kom se vrši podnošenje zahteva obavlja se i uplata troškova za izdavanje zdravstvene kartice, što predstavlja dodatnu uštedu vremena. Inače, krajnji rok za podnošenje zahteva za novu zdravstvenu knjižicu je 31. decembar. Iz ekonomije. Cene benzina i dizela na pojedinim pumpama u Srbiji proteklih dana porasle su od 2 do 3 dinara po litru. Tako se benzin nudi po 133,9 do 137,7, evrodizel od 139,9 do 143,2, dok se tečni naftni gas prodavao od 72,4 do 75,9 dinara po litru. Benzin je proteklih dana nešto više poskupeo od dizela, dok cene tečnog naftnog gasa miruje, ali sve će to biti do onog trenutka dok se ne istroše zalihe. Sirova nafta je poskupela na svetskim berzama, pa će se to pre ili kasnije odraziti i na naše cene, tvrde u Udruženju privatnih benzinskih pumpi. Katarina Spasojević, poznata palanačkoj javnosti po učešću u muzičkom takmičenju Zvezde Granda, pokrenula je inicijativu za prikupljanje pomoći za Mateju Radivojevića, dečaka Smederevske Palanke, koji ima cerebralnu paralizu. Humanitarni koncert je zakazan za danas, odnosno za četvrtak 8. decembar, u 20 časova u hali osnovne škole Vukaradžić. Nastupit će Marko Kostić, Stefan Petrušić, Marina Stankić, Novica Starčević, Katarina Spasojević, Željko Spasojević, orkestar Darka Glišića i Miloš Milutinović. Cena karte je 300 dinara. Organizatori pozivaju sve sugrađane da dođu i uživaju u dobroj muzici, a pre svega da svojim prisustvom pomognu malo Mateji. Sport. Nakon ubedljive pobede nad liderom tabele druge lige Srbije, ekipom Radničkog iz Kragujevca, košarkaše Mladosti u okviru 11. kola očekuje nastup protiv komšija iz Velike Plane. Utakmica se igra u hali sportskog centra Vožd u Velikoj Plani u petak 9. decembra u 19. časova. Posle odigranih 10 kola, komšije imaju isti učinak od 5 pobeda i 5 poraza. Mladost je trenutno 8. na tabeli druge lige Srbije, dok Planjani zauzimaju 7. mesto, zahvaljujući boljoj koš razlici. I o vremenu, do kraja dana u Palanci pretežno sunčano, a meteorolozi za sutra najavljaju vreme slično današnjem, nešto toplije i sa temperaturom do 9 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jasenica. Zahvaljujem se na pažnji i želim vam prijatan dan.